Dobro veče, ovo je Dnevnik federalne televizije. Vijesti dana. Nakon jučerašnjih incidenata na Kosovu, predstavnici vodeće stranke Srba s Kosova na konsultacijama sa Aleksandrom Vučićem u Beogradu najavili izlazak iz vlade Kosova. Nakon požara u tržnom centru u ruskom Kemerovu, u kojem su poginule 64 osobe, hiljade građana protestuje. Politička kriza zaustavila provođenje reformi, životni standard stagnira, izvještaj Centara civilnih inicijativa. Danas se obilježava Svjetski dan teatra. MES predstavio program ovogodišnjeg festivalskog izdanja. Povodom jučerašnjeg incidenta na Kosovu i Kosovskoj Mitrovici u Beograd je iznenada stigla evropska predstavnica za vanjsku i sigurnosnu politiku Federika Mogherini. U toku je sastanak sa srbijanskim predsjednikom Aleksandrom Vučićem. Inače, s njim su se tokom dana sastali predstavnici Srpske liste, vodeće stranke Srba sa Kosova. Najavili su izlazak iz vlade Kosova, kao i da će sami preduzeti potrebne mjere za formiranje zajednice srpskih opština. O nastavku pregovora u Briselu sa kosovskom stranom odlučit će se večeras. Pokušavali su da me ponize, usput su mi sve vreme, osim udaraca i toga što su mi spuštali, nabijali glavu na koleno i pravili selfije sa mnom. Ali ono što sam hteo da vam kažem je da su pevali na tom putu do Prištine i pevali su ono šta ja znam, Allahu Ekber i još neke druge pesme. Pokušavali, ali uspjeli nisu. A rane? Rane su zavidane. Rezultat nakon jučerašnjeg dana biće izlazak Srpske liste iz vlade Kosova, a više puta spominjanu zajednicu srpskih opština formirat će sami. Formirat ćemo zajednicu srpskih opština u skladu sa briselskim dogovorom. Dakle, nećemo prekršiti nikakav sporazum i nećemo prekršiti nijedno međunarodno pravo. Oni su zaboravili, Priština zaboravila da su ratifikovali taj sporazum u Skupštini Kosova. Već sutra će biti održan sastanak s predstavnicima svih 10 opština sa većinskim srpskim stanovništvom, a predlog je da zajednica srpskih opština bude formirana do 20. aprila. Sigurni su da će izlazak Srba iz vlade Kosova ujediniti Albance, jer, kako je rekao Rakić, oni se lako ujedine kad su u pitanju interesi protiv Srba. A hoće li Srbi ostati dužni? Da nas je ovo samo više ujedinilo i ojačalo, da ćemo to jedinstvo pokazivati i iskazivati u narednim danima, da ne dozvolimo onima kojima je namjera i cilj bila da nas i ponize i na proteraju. Borit ćemo se i nastavit ćemo da se borimo na demokratski način, kao što ste videli juče, goloruki. Tim povodom su pozvali sve Srbe koji su uhljebljenje našli u specijalnoj policiji i koji će to tražiti u mogućoj vojsci Kosova da to ne čine. Ukoliko vaše materijalno stanje nije, a znamo da nije, na zavidnom nivou, naćemo načina i rešit ćemo i taj problem. Ali vas molim i tražimo od vas, svi mi, nemojte ići u tu vojsku. Nemojte, jer ćemo sutra doći u situaciju da udari brat na brata. A nakon po ko zna koji put, opet se postavlja pitanje nastavka dijaloga u Briselu između Prištine i Beograda. Odgovor će navodno biti poznat nakon susreta predsjednika Srbije sa visokom predstavnicom Evropske unije Federikom Mogherini, koja je danas vanredno došla u Beograd. Premijer Kosova Ramush Haradinaj izjavio je da poslije izlaska Srpske liste iz vlade Kosova nema namjeru podnijeti ostavku. Haradinaj je nakon sastanka Savjeta za bezbjednost Kosova ocijenio da odluka Srpske liste nije dobra i izrazio nadu da će je promijeniti. Govoreći o jučerašnjem hapšenju direktora Kancelarije vlade Srbije za Kosovo u Mitrovici, Haradinaj je rekao da akcija kosovske policije nije bila demonstracija sile, već poštivanje zakona. Jučerašnje akcije nisu bile usmjerene protiv srpskih građana na Kosovu, niti protiv bilo kojeg zvaničnika opštine ili bilo kojeg drugog srpskog zvaničnika, osim onih koji su prekršili zakon. U rezidenciji američke ambasadorice u našoj zemlji, Maureen Cormack, održan je sastanak sa liderom SBB-a, Fahrudinom Radončićem, a kojem je prisustvovao i Lars Gunnar Wigemark, šef delegacije Evropske unije u Bosni i Hercegovini. Teme sastanka bile su izmjene izbornog zakona i aktuelna politička situacija u našoj zemlji. Radončić je između ostalog rekao da do izmjena izbornog zakona može doći, kao i do izmjena krivičnog zakona. Zajednički je zaključak da nametanje rješenja neće biti.
te da domaći političari moraju preuzeti odgovornost i pronaći rješenje koje može dobiti podršku u parlamentu. Razgovori se nastavljaju, a bit će održan sastanak i sa predsjednikom HDZ-a Bosne i Hercegovine Draganom Čovićem. Podsjećamo, prošle sedmice Kormak i Vigemark razgovarali su sa liderima SDP-a, SDA i DF-a. U magazinu Mreža pogledajte ekskluzivni intervju sa Maureen Kormak. Evo šta o tome da li stranci žele kontrolisati izborni proces, kaže američka ambasadorica u našoj zemlji. Prije svega, demokratske izbori su nešto što mnogi od nas kao članice OSCE-a promoviramo. Dakle, jedan zadatak OSCE-a je širom svijeta da se nadziru proces izbora i saradnja sa zemljama da se poboljšaju izborni proces. Dakle, to je kontekst u okviru kojega tražimo usvajanje zakona koji će biti dizajniran da se osigura da ovi izbori budu transparentniji i pravičniji. Dakle, odbijam tvrditi da se miješamo na bilo koji način sa izborima. Radimo sa parlamentima, sa partnerima na terenu, kao što radimo širom svijeta, da promoviramo slobodne i pravične izbore i ovdje u Bosni i Hercegovini. U magazinu Mreža još gledajte, ima li međunarodna zajednica svoje izmjene izbornog zakona? Hoće li biti odgođeni opšti izbori? Za Mrežu govore Vigemark, Izetbegović, Čović, Nikšić, Komšić i Dodik. Tužba za pedofiliju zakucala na vrata SPC-a. Šta se krije iza mantije sveštenih lica i vrata Srpske pravoslavne crkve? Koga tužilaštvo Tuzlanskog kantona provjerava zbog sumnjivih tendera, financijskih transakcija i dodjele zemljišta? Mrežu gledajte odmah nakon Dnevnika 2. Nakon dvomjesečne blokade za sutra je zakazana sjednica kolegija predstavničkog doma federalnog parlamenta na kojoj će se šefovi klubova zastupnika pokušati dogovoriti o datumu održavanja i dnevnom redu sjednice ovog doma. Podsjećamo, zbog loših odnosa u vladajućoj koaliciji, prije svega SDA i HDZ-a Bosne i Hercegovine, posljednje sjednice oba doma parlamenta federacije održane su krajem januara, kada je usvojen zakon o PIU te budžet za ovu godinu. Politička kriza zaustavila je provođenje reformi. Od usvajanja reformske agende provedeno je samo 61%. Životni standard stagnira, a teret duga, siromaštvo, korupcija i socijalno raslojavanje raste. Ovo su zaključci izvještaja o stanju nacije za 2017. godinu koji su objavili Centri civilnih inicijativa. Provedba reformske agende u 2017. godini nije bila dovoljno efikasna na svim nivoima vlasti, zaključili su iz Centara civilnih inicijativa. U državnim institucijama usvojene su samo 4 mjere iz agende, a na nivou entiteta 18. Javni dug Republike Srpske je skoro dvostruko veći od javnog duga Federacije, a po glavi stanovnika javni dug Bosne i Hercegovine iznosi 3.316 maraka. Stavka u javnom dugu koja je zabrinjavajuća je dug vlada komercijalnim bankama koji rapidno raste iz godine u godinu i trenutno iznosi 2,25 milijardi KM, pri čemu je u 2017. narastao za 70 miliona konvertibilnih maraka. Siva ekonomija je i dalje ogroman problem u BiH i iznosi oko 25% BDP-a ili 7,5 milijardi maraka. Opterećenja na rad i poslovanje nisu umanjena, a nije značajno ni broj uposlenih u javnom sektoru, navedeno je između ostalog u izvještaju. Kada se gleda ukupni poreski dug, on iznosi nevjerovatnih 4,28 milijardi konvertibilnih maraka. Ovo jasno ukazuje na odsutnost vladavine prava u Bosni i Hercegovini. Najveći dužnici po osnovu neizmirenih javnih prihoda su javna preduzeća ili kompanije sa državnim vlasništvom ili suvlasništvom. Borbe protiv korupcije skoro da i nema, a u indeksu percepcije korupcije Bosna i Hercegovina je ubjedljivo najlošije rangirana država regiona. Reformama se mora pristupiti odgovornije i ciljano na životni standard građana, a ne na selektivno ispunjavanje uslova, poručili su iz Centara civilnih inicijativa. Korupcija je ozbiljan problem u našoj zemlji i narušava povjerenje građana u politički sistem, onemogućava investicije i dovodi do nenamjenskih trošenja javnih resursa. Poručeno je to sa godišnje konferencije o antikorupciji u organizaciji misije OSCE-a u Bosni i Hercegovini i Agencije za prevenciju korupcije. Zaključuju, Bosna i Hercegovina prevencijom može smanjiti stopu korupcije. Bosna i Hercegovina ima sadržajnu i sveobuhvatnu strategiju u borbi protiv korupcije. Imamo planove integriteta i borbe protiv ove pošasti u svim institucijama. 13 tijela za sprečavanje korupcije, sve formalne i pravne mehanizme, no napretka nema. Pravosudne institucije konačno moraju početi procesuirati krivična djela korupcije. U suprotnom, građanima BiH moraju dati odgovor zbog čega to ne čine.
Neophodna je i veća transparentnost rada institucija, efikasnija primjena zakona o zaštiti prijavitelja korupcije, usvajanje novih zakona kao što su zakon o lobiranju i zakon o sukobu interesa. Potrebna je i bolja saradnja između nevladinih organizacija, javnih institucija i privatnih preduzeća. Potrebno je djelovati preventivno, a ne deklarativno. Mi svi trebamo biti jedan tim koji međusobno radi i da napravimo mrežu i nevladnog sektora i zakonodavne vlasti i ovih organizacija da bi djelovali protiv korupcije. Znači ovdje je riječ o prevenciji. Korupcija nije fenomen BH društva, prisutna je svugdje u svijetu, ali svi relevantni akteri moraju poduzeti zajedničke mjere i to na principijelan način, zaključio je zamjenik šefa misije OSCE-a u BiH. U Briselu je održan treći sastanak Odbora za stabilizaciju i pridruživanje između Europske unije i Bosne i Hercegovine. Sastankom je kopredsjedavao direktor Direkcije za europske integracije Edin Dilberović. Jedna od zamjerki bila je manjak napretka slobode izražavanja u našoj zemlji. Osim sporazuma, na sastanku su bila razmatrana politička i ekonomska dešavanja u našoj zemlji. Ove godine uz kratki izvještaj očekujemo i stav Evropske komisije o sposobnosti Bosne i Hercegovine za buduće punopravno članstvo, odnosno za dobijanje najprije kandidatskog statusa. Tim za pripremu odgovora Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine povodom zahtjeva 10 delegata u Vijeću naroda za ocjenu ustavnosti člana 2 Zakona o Danu Republike predstavio je konačnu verziju odgovora. On će uskoro biti na sjednici Odbora za ustavna pitanja Narodne skupštine. Dva dana prije roka tim je pripremio odgovor na 17 stranica sa objašnjenjem da je zahtjev 10 delegata u Vijeću naroda za ocjenu ustavnosti člana 2 Zakona o Danu Republike neprihvatljiv. Predlažu javnu raspravu, a od suda očekuju da, kako kaže, odlučuje pravno, a ne politički. Ako bude odlučivao pravno, onda je sigurno naš odgovor pozitivan i naš odgovor treba da bude prihvaćen. U timu vjeruju da će uz dovoljno argumenata Ustavni sud BiH odbaciti zahtjev bošnjačkih i hrvatskih delegata. Nisu povrijeđeni niti odredbe Ustava Bosne i Hercegovine, niti Međunarodna konvencija, niti Evropska konvencija i njen protokol. Dok su u timu stava da i dalje treba slaviti 9. januar iz Kluba Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske, kratko su samo u telefonskom razgovoru ponovili stav od ranije, da bi zakon o Danu Republike trebao biti drugačije napisan, te da se nadaju da će sud odlučiti u njihovu korist. Slučaj smrti 21-godišnjeg Davida Dragičevića iz Banja Luke mora biti objektivno i do kraja rasvjetljen, poručili su predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik i entitetski ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač. Nestanak Davida Dragičevića prijavljen je 18. marta, dok je njegovo beživotno tijelo pronađeno 24. marta na ušću rijeke Vrbas u Banja Luci. Dok su iz MUP-a Republike Srpske saopštili i tvrde da se radi o slučajnoj smrti, roditelji nastradalog mladića, ali i građani Banja Luke, sumnjaju u ove navode policije. Milorad Dodik zatražio od Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske da u što skorije vrijeme obezbjedi dodatnu ekspertizu u ovom slučaju i da se porodici i javnosti dostave činjenice. Očekuje da se što prije riješi ovaj slučaj. Ustvrdio je i da današnji sastanak sa ministrom Draganom Lukačem nije sazvan zato što su građani sinoć izašli na protest. Apsolutno, dakle, nije tačno da policija nije radila na ovim detaljima i istragama. Radila je, ali to ne treba da očekivati da se svaki dan o svemu saopštava. U cilju istrage uvijek se traži određena vrsta, da ne kažem, tajnosti same istrage. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske rekao je da se nastavlja istraga u vezi sa smrću Davida Dragičevića. Ono što mogu da garantujem da će Ministarstvo unutrašnjih poslova da uradi profesionalno svoj dio posla, da ništa od javnosti i naročito od porodice kojima je na prvom mjestu interes da saznaju punu istinu, neće biti sakriveno. Iz tog razloga je jučer su iznesene određene činjenice do koje se došlo prilikom uviđaja. A pripadnici policije Republike Srpske u obraćanju medijima naveli su da je David Dragičević u noći nestanka učestvovao u jednoj tuči, zatim, kako je navedeno, obišao par kafića, a da bi 18. marta oko 3 sata opljačkao jednu kuću i potom krenuo prema rijeci Crkvena. Ovdje je nesporno utvrđeno kretanje Dragičević Davida i kriminalistička verzija jasno ukazuje da se radi o zadesnoj smrti. Znači, on je na određeni način vjerovatno pao u
krećući se ovom maršrutom u rijeku Crkvenu koja je tada bila prilično nabujala i sad je tad je bila velika i onda ga je voda odnijela dole na mjesta do kojeg je on pronađen. Međutim, porodica je izrazila sumnju u policijski nalaz i istragu koja je provedena. Njima su se priključili građani Banja Luke, pa je na društvenim mrežama formirana grupa Pravda za Davida, u kojoj se negiraju nalazi policijske istrage. Organizovano je protestno okupljanje u centru Banja Luke. Nakon požara u tržnom centru u Kemerovu, nestalim se smatra 38 osoba, od kojih više od 20 djece. Objavili su ovo lokalne vlasti. U tragediji koja se dogodila u nedjelju poginule su 64 osobe, među njima 41 dijete. Hiljade građana izašlo je na proteste. Ruski predsjednik Vladimir Putin odao je počast žrtvama i 28. mart proglasio danom žalosti. Više hiljada građana Kemerova protestiralo je na ulicama tražeći ostavku lokalnih vlasti. Na prepunom trgu u centru grada građani su tražili od vlasti da saopće istinu o tragediji, objave potpune spiskove poginulih i povrijeđenih. Došao sam da saznam istinu. Mislim da vlasti kriju broj mrtvih. Mnogo je lažnih informacija o tome koliko ljudi je bilo u tržnom centru, kako je izbio požar i ko je odgovoran. Porodice poginulih tvrde da su prikupile podatke prema kojima je nestalo 85 osoba, a ne 38 kako je objavljeno, optužujući vlasti da skrivaju istinu. Svi mi čekamo ostavku guvernera već dugo vremena, ali to nije važno. To neće vratiti djecu. Ruski predsjednik Vladimir Putin doputovao je u Kemerovo i odao počast poginulima u požaru. Nakon obilaska mjesta tragedije, Putin je rekao da je uzrok požara kriminalni nemar i nebriga. Šta imamo ovdje? To nije rat, nije iznenadna eksplozija metana u rudniku. Ljudi su otišli u centar da se opuste, djeca. Uzrok požara je kriminalni nemar i nebriga. Požar u trgovačkom centru izbio je u nedjelju na posljednjem četvrtom spratu gdje se nalazio kompleks kino, dvorane i igraonica. Veliki broj žrtava pripisuje se ignoriranju mjera sigurnosti. Isključen alarm u slučaju požara, blokirana izlazna vrata za slučaj opasnosti, sve to upućuje na katastrofalan nemar koji je doveo do jedne od najvećih tragedija u Rusiji od raspada Sovjetskog saveza. Vlasti su za sada na ispitivanje privele nekoliko osoba. Britanski ministar vanjskih poslova Boris Johnson izjavio je da je koordinirano protjerivanje ruskih diplomata pokazalo da je trovanje nervnim agensom bivšeg ruskog špijuna Sergeja Skripala dovelo do vrhunca međunarodne frustracije zbog ponašanja Moskve. Više od 20 država odlučilo je protjerati ruske diplomate u znak solidarnosti sa Velikom Britanijom. To je dosad učinilo 16 zemalja članica Europske unije, te Ukrajina, Norveška, Albanija i Makedonija. Za protjerivanje ruskih diplomata odlučile su se i Sjedinjene Države, Kanada i Australija, dok iz Novog Zelanda ističu da žele protjerati ruske diplomate, ali ih ne mogu naći. NATO je povukao akreditacije za 7 ruskih diplomata, a bit će suspendovano još 3. Budite uvjereni, mi ćemo odgovoriti. Niko ne bi tolerirao takav bezobrazluk. Bili smo u pravu kada smo rekli da je zaista malo istinski slobodni zemalja u modernom svijetu i modernoj Europi. Kada protjeraju jednog ili dvojicu diplomata, a šapuću nam izvinjenja, znamo da je to rezultat ogromnog pritiska i ucjene koju koristi Washington kao glavni instrument na međunarodnoj sceni. U Sarajevu je promovisan informacioni sistem za upravljanje budžetom, takozvani e-budžet. Sistem su promovisala američka ambasadorica u našoj zemlji i federalna ministrica financija. E-budžet omogućava svim kantonima u federaciji da svoje budžete pripremaju na savremenoj platformi, čime će svi kantoni automatski biti povezani u procesu planiranja budžeta na federalnom nivou. Pokretanje sistema e-budžeta označava završetak tehničke pomoći koju pružaju USAID-ov projekat reforme fiskalnog sektora i projekat jačanja državnih institucija. Na federalnom nivou odavno postoji e-budžet, ali je problem bio u koordinaciji sa kantonima. Ova aplikacija tu barijeru uklanja. Ovo će biti znači prilika prvo i poreznim obveznicima da imaju uvida u proračune, a isto tako bit će to prilika i nevladnim organizacijama da budu da im omogućimo znači pristup i da oni mogu biti dobri, odnosno odgovorni kritičari i proračuna i svake vlade, pa i ove. USAID je osigurao softver, hardver i obuku svim ministarstvima financija. Ovim projektom pokušat će se pomoći u borbi protiv korupcije, jer to je ključni problem malog broja investitora u našoj zemlji. Mi ćemo nastojati da pomognemo u borbi protiv korupcije, a to namjeravamo uraditi prvenstveno kroz dvije stvari, a to je povećanjem stepena transparentnosti i smanjenjem nivoa diskrecije.
Dosadašnji pristup izrade budžeta bio je spor, zahtijevao značajne izdatke na potrošni materijal, ali i prenosne medije. Aplikacija će pojednostaviti rad kantonalnim ministarstvima. Sa zadovoljstvom ističem da će njezina uporaba u buduće značajno olakšati pripremu proračuna i omogućiti brže i efikasnije upravljanje proračunskim ciklusom. Omogućuje konsolidaciju budžetskih zahtjeva automatski, čime se omogućava više vremena za analizu unutar samih sektora koji se bave u Ministarstvu financija planiranjem budžeta. Naime, mogućnost greške prilikom te konsolidacije je minimizirana, odnosno gotovo i da ne postoji. U ovaj projekat USAID je uložio oko 700.000 maraka. Američka ambasadorica u našoj zemlji sa svim kantonalnim ministrima financija potpisala je dokument o prenosu vlasništva i puštanju projekta u rad. Danas se obilježava Svjetski dan teatra. Ustanovio ga je Međunarodni pozorišni institut 1961. godine i od tada je 27. mart prilika za podsjećanje javnosti na važnost i snagu scenskih umjetnosti. Upravo na ovaj dan direkcija MES-a, jednog od najznačajnijih teatarskih festivala na području jugoistočne Europe, predstavila je program ovogodišnjeg festivalskog izdanja koji će biti održano od 29. septembra do 6. oktobra. Bila je to prilika i da se pročita poruka koju svake godine povodom Svjetskog dana teatra piše neka ugledna ličnost sa međunarodne pozorišne scene. Ta čast ovaj put pripala je glumcu i reditelju Simonu McBarneyu. Moj prethodnik, veliki Arthur Miller, 63. godine je rekao dok se na svijetom opasno nadvijala prijetnja nuklearnog rata. U vremenima kada su ruke diplomatije i politike tako kratke i nejake, delikatan ali nekada dalekosežan domet umjetnosti, mora da podnese teret toga da na okupu održi ljudsko društvo. Značenje riječi drama potiče od grčkog dran, što znači raditi ili činiti. Riječ teatar potiče iz grčkog teatron, što doslovno znači mjesto viđenja, ne samo mjesto gdje gledamo, nego gdje vidimo, shvatamo, razumijemo. Sa 18 osvojenih nagrada na 6 međunarodnih festivala i produkcijom 7 premijera, samo u prošloj umjetničkoj sezoni Bosansko narodno pozorište Zenica dočekuje Svjetski dan teatra. Ovi uspjesi potvrđuju predanost ove kulturne institucije misiji teatra, a to je biti korektiv društvene stvarnosti, što je u aktuelnom vremenu veliki izazov. Pa barem neki zavotvoj ljubav. Premijerno izvođenje Šekspirove tragedije Romeo i Julija na daskama BMP-a Zenica u čast Dana teatra. Na način svojstven rediteljici Selmi Spahić i primjeren angažiranom i avangardnom teatru, što BMP jeste. Kao višestruko nagrađivana predstava Moja fabrika i ova premijera potvrđuje opredjeljenje najnagrađivanije teatarske kuće u Bosni i Hercegovini da ostaje korektiv društvene stvarnosti. I za sad uspijevamo ostati nekako prilično hrabri, prilično beskompromisni i što više se pokušavamo oduprijeti nekakvoj općoj estradizaciji ukupnog kulturnog prostora u zemlji. Nagrade stručne javnosti i publike, a u prošloj godini čak 18 na 6 međunarodnih festivala, logičan su slijed ove programske orijentacije. Mislim da je to neki recept da ne pokušavate uopšte i da ne mislite na nagrade, da ne pokušavate da se dodvorite publici, nego da radite to iz istinske potrebe. Za BMP Zenica, jedno od 14 javnih pozorišta u Bosni i Hercegovini, očuvanje umjetničke autonomije u situaciji nepovoljne društvene klime za kulturu uopće, ali i iscjepkane kulturne politike, ostaje obaveza i izazov na koji su spremni. Komemoracija za akademika Vladimira Premeca održana je na Akademiji nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine. Prepuna sala članova porodice, prijatelja i studenata dala je posljednji omaž ovom velikom čovjeku i intelektualcu. Sahrana akademika Premeca obavljena je na gradskom groblju Bare. Premec je od 1967. radio kao profesor na Filozofskom fakultetu u Sarajevu. Bio je član Akademije nauka i umjetnosti BiH te važio za stručnjaka na polju historije filozofije. Bio je, između ostalog, prodekan Filozofskog fakulteta, počasni član nekoliko eminentnih društava kod nas i u svijetu te dobitnik mnogih priznanja. Pored nesporne kompetentnosti u oblasti filozofije, profesor Premec je, prema mojim saznanjima i u neposrednim kontaktima s njim, imao i filološko znanje u najširem značenju toga pojma.
Svoju filozofsku misiju smatrao je dijelom općeg poslanja i odgovornosti u obrazovanju i odgoju novih generacija u sistemu visokog školstva, oblasti od fundamentalnog značaja za razvoj društva. Generacijama studenata Filozofskog fakulteta Odseka za filozofiju i sociologiju profesor Premec je bio ona prva i tako presudna inspiracija za dalje studiranje. Profesor Premec znao je govoriti da vjeruje da se vrijednosti koje poznaje Bosna i Hercegovina, uprkos iskustvu modernog nasilja koje je zaustavio razum i moćni zapad, neminovno vraća putu koji je odavno trasiran i vodi u budućnost, koju otkrivaju razum i vjera, jer BiH mora biti zemlja po svojoj mjeri, koja ni za koga neće biti tijesna. U Dnevniku toliko, u narednim minutama sportske novosti sa Alemanom Rašić. Hvala na pažnji, doviđenja.